Grupe građana iz Osečine i Ljiga, koje su zabeležile dobar rezultat na nedavno završenim lokalnim izborima, priključile su se Socijaldemokratskoj partiji Srbije. Ovim korakom u budućnosti biće formirani opštinski odbori koji će se prema rečima koordinatora Dobrislava Marića boriti za svakog pojedinačnog meštana kako bi poboljšali uslove života u ove dve opštine. Ja moram da kažem i u moje ime i u ime našeg predsjednika Rasima Ljajića da mi je posebna čast što su te dve grupe građana prepoznali u Socijaldemokratskoj partiji jednu čast, poštenje našeg lidera. Prepoznali su da Socijaldemokratska partija može da pomogne njihovim opštinama, da možemo poboljšamo i da u tim opštinama se bolje živi. Ja sam siguran da prelaskom ovih odbornika i ovih grupa građana neće stati širenje Socijaldemokratske partije u ovom okrugu. Siguran sam da u narednom periodu imat ćemo još više članova, a to pokazuje da u proteklih 4-5 mjeseci, otkako ja koordiniram ovim okrugom, ogroman broj mladih ljudi, školovanih, pismenih, obrazovanih, poljoprivrednika, svih kategorija nam je došlo u stranku. Mnogo ljudi koji nikad nije bilo u politici, to je jedna nova snaga ovog okruga. Ja sam siguran da ćemo u mnogim lokalnim vlastima u ovom okrugu i u Valjevu činiti lokalnu vlast i moći da nešto konkretno uradimo za građane. Grupe građana Novi početak iz Osečine i Novi talas mladih za Ljig i Kačer osvojile su samostalno 3, odnosno 2 mandata i naredne 4 godine imaće isto toliko predstavnika u lokalnom parlamentu. Predstavnici jednih i drugih naglašavaju da će im ovaj potez pomoći da opravdaju poverenje građana kao i da nije bilo pregovora o eventualnim koalicijama sa ostalim partijama. Osvojili smo 9,9% glasova ukupnih izašlih birača. Izašli smo samostalno. Deo grupe građana na čelu sa mnom koji sam bio nosilac liste odlučila je da pređe u grupu u Socijaldemokratsku partiju Rasima Ljajića. Prepoznali smo korektan rad i timski rad u celoj toj ekipi. Samim davanjem glasova nekome vi mu dajete kredit da vam se pokaže kroz naredne godine šta će da uradi. A ja, ako ne uradim ništa, tim gubim. Znači, moj rad kroz te 4 godine dokazat će šta će dobiti na sljedećem izboru. Deo grupe građana na čelu sa odbornicima odlučio je da pristupi Socijaldemokratskoj partiji Srbije i osnovni motiv za pristupanje ovoj partiji jeste što se mi u potpunosti slažemo sa vizijom i ideologijom ove partije u kom pravcu usmeriti socijalni i ekonomski razvoj društva i države, znači na svim nivoima, lokalnom, regionalnom, nacionalnom nivou. Također treba pomenuti da smatramo da na ovaj način ćemo najbolje iskoristiti resurse naše opštine i postići, dakle, taj doprineti željenom razvoju. Koordinator Dobrislav Marić je istakao da će ova stranka na lokalnom nivou praviti koalicije isključivo sa Srpskom naprednom strankom i koalicionim partnerima koje ta partija odabere.